Radovi na rehabilitaciji državnog puta drugog A reda broj 100 od Inđije ka Staroj Pazovi, poznatijeg kao Stari put Novi Sad-Beograd, privode se kraju. Od utorka 8. avgusta saobraćaj će biti ponovo uspostavljen. Radove izvodi preduzeće Putevi Srbije, a prema rečima Đorđa Radinovića, predsjednika opštine Stara Pazova, rekonstrukcija ovog pravca će se nastaviti kroz Staru Pazovu sve do Batajnice. Po završetku ovog dela do ulaska u Staru Pazovu rađe se iz pravca Inđije. Od ulaska u Staru Pazovu do aerodroma Batajnica će se raditi isto kompletna rekonstrukcija puta. Znači kroz celu Staru Pazovu i kroz Novu Pazovu, kroz glavne ulice. Time će svi glavni putni pravci u opštini Stara Pazova biti u potpunosti rekonstruisani, što je prioritet ove lokalne samouprave. Završetak je planiran do maja sljedeće godine. Radi se negde oko blizu 100 km puteva, negde smo na 60% urađenih puteva, tako da verujem da kažem da do početka naredne godine, negde do maja naredne godine, zavisi kako će biti zimski uslovi, pa će to biti sve završeno. Građani su time jako zadovoljni i mi smo jako zadovoljni, investicija je ogromna, opština će negde uložiti oko 3 milijarde dinara u ovaj projekat, između ostalog i od strane Puteva Srbije ili Republičke vlade imamo ulaganje oko 2 milijarde, tako da dovoljno ove cifre govore koliko je to velike investicije. Potpuna rekonstrukcija puteva u opštini Stara Pazova predstavlja jednu od najvećih investicija u putnu infrastrukturu posljednjih nekoliko decenija. Istovremeno se radi putni pravac od Vojke ka Krnješevcima i pravac Novi Banovci-Surduk. Također saznajemo da se mašine sa puta Inđija-Stara Pazova sele u Sremske Karlovce, tako da će stari put Beograd-Novi Sad biti potpuno revitalizovan na jesenu.